Već gotovo 6 decenija je sajam tehnike i tehničkih dostignuća jedan od najstarijih članova Unije međunarodnih sajmova iz Pariza i najreprezentativnija sajamska manifestacija ove vrste u ovom delu evropskog kontinenta. Po 58. put Beograd je bio centar nauke i tehnike. Pod sloganom Korak u budućnost na sajmu je izlagalo više od 500 domaćih i stranih izlagača iz 16 zemalja sveta. Spektar inovativnih rešenja pokriva najrazličitije sektore, od alata numeričkih upravljanja mašina preko mernih tehnologija, automatike i robota različitih namena, pa do industrijskog planiranja resursa u korporacijama sa najnovijim softverima. Tradicionalno na sajmu se predstavio Institut Mihajlo Pupin sa svojim dostignućima. U Institutu Mihajlo Pupin, između ostalog, bavimo se i razvojem industrijskih računara koje naši inženjeri projektuju bukvalno od nule. Konkretno, u ovom slučaju, predstavit ćemo ovaj industrijski modul. Kada kažemo industrijski modul, to zapravo znači da računar ima ili jednake ili u velikom broju slučajeva i bolje performanse od klasičnih računara, ali je projektovan za neprekidan rad u najrazličitijim uslovima industrijskim pogonima, a također su mu i dimenzije mnogo manje od klasičnih računara, kao i potrošnja. Ovaj konkretno modul dizajniran je za intenzivnu obradu signala. Signal može biti video, slika ili bilo koja druga vrsta signala, recimo iz neke merne opreme koja zahteva neku obradu. U okviru ovog projekta, Sofia projekta, Institut Mihajlo Pupin razvio je semantički model aerodroma, zapravo našeg aerodroma Nikola Tesla ovde u Beogradu, u formi takozvane ontologije, koja služi za podršku sistemima, na primjer sistemu za poboljšanje energetske efikasnosti aerodroma, zatim sistemu za poboljšanje i pomoć operateru u vanrednim situacijama na aerodromu. Pored našeg aerodroma Nikola Tesla u Beogradu, u toku je takođe i razvoj aerodroma, to jest ontologije aerodroma Malpensa i Fiumicino u Italiji, koji zapravo na ovaj način Institut Mihajlo Pupin ovim putem razvojem modele ontologije evropskih aerodroma daje svoj doprinos i učestvuje u trenutnoj standardizaciji modela aerodroma u domenu semantičke tehnologije i na nivou Evrope. Znamo da su dokumenti u prirodnom jeziku riznice znanja, međutim kada su računari u pitanju, do tog znanja nije lako doći. Jedan od alata koji smo razvili na ovom projektu nudi mogućnost da tekstove u prirodnom jeziku predstavite u strukturiranoj formi i to u formatu pogodnom za nešto da nazivamo semantički web. Ovime dobijate mogućnost da tekstove u prirodnom jeziku ne samo pretražujete, ne samo da ih učinite mašinski čitljivim i da ih pretražujete ključnim rečima kako se to standardno radi, već i da ih pretražujete na osnovu možda nekih drugih relevantnih pojmova koji se ne pominju eksplicitno u samim tim tekstovima. Kada naredne godine u Srbiji bude prebačeno na digitalno emitovanje radiodifuzijom, doći će do pojave jednog većeg broja slobodnih kanala, prosto nećemo imati dovoljno TV programa da ga popunimo. I ovo je predlog kako možemo popuniti te slobodne kanale, kako da se prenese internet sadržaj koji mogu biti vesti, fotografije, videosnimci. Imamo primer kako se biraju vesti. Kada izaberemo vest, dobijemo ovako jedan ekran, pa možemo da biramo veličinu prikaza, da li će biti veći ili manji. Možemo menjati veličinu slova. Sama aplikacija automatski menja prikaz na ekranu, zato što kada gledamo u televizijski ekran, gledamo sa 2-3 metra rastojanja i tu je bolje da budu svetla slova na tamnoj podlozi, za razliku od monitora računara gde su tamna slova na svetloj podlozi. Posebnu pažnju posetilaca na štandu Instituta Mihajlo Pupin privukao je višenamenski mobilni solarni generator. Radi se o pokretnom ili prenosivom uređaju koji je izuzetno praktičan iz tog razloga što on je montiran faktički na jednu standardnu autoprikolicu, tako da je moguće ga seliti sa jedne lokacije na drugo. Radi se o energetski efikasnom, znači veoma ekonomičnom uređaju koji je konkurentan strujnim agregatima na dizel i benzinsko gorivo. Rok trajanja mu je faktički po deklaraciji najmanje 20 godina uz
da kažem, normalno, minimalno neko održavanje koje se svodi na brisanje prašine sa panela i tako dalje. Ono što je veoma bitno, daljinski je komandovan, što znači da nije neophodno fizičko prisustvo korisnika uz sam uređaj. Ovaj uređaj se faktički može sa daljine startovati, znači od kuće ili sa bilo kog mesta, sa mobilnog, sa jednog smart telefona, tako što se može uključiti i isključiti, može se pratiti kapacitet baterija, trenutna snaga. Uređaj može funkcionisati i sa prikolice, ali može se i veoma jednostavno za nekih par minuta postaviti na stabilizatore, znači na bočne nogice, i izvući se prikolica i prikolica se može koristiti za neke druge namene. Ovaj uređaj se može koristiti za davanje energije, za zagrevanje plastenika, staklenika ili recimo u sezoni berbe bobičastog ili jagodičastog voća za klimatizaciju, odnosno za hlađenje tih plodova koji su veoma osetljivi na visoke temperature, što znači da ovaj uređaj faktički ima upotrebnu vrednost tokom cele godine. Mi planiramo da ovaj uređaj u nekoj većoj varijanti ima umesto tri sadašnja fotonaponska panela da nosi 12 panela i to bi faktički bila jedna pokretna mini elektrana. Inovacioni centar Tehnološko-metalurškog fakulteta u Beogradu osnovan je 2009. godine odlukom Saveta Tehnološko-metalurškog fakulteta i registrovan je kao subjekt inovacione delatnosti za obavljanje istraživanja i eksperimentalnog rada u oblasti prirodnih nauka i tehnološkog razvoja. Inovacioni centar Tehnološko-metalurškog fakulteta ove godine je izašao sa nekih 20 do 25 projekata koji se trenutno realizuju u okviru centra. U pitanju su projekti kako sa Ministarstvom za nauku, tehnološki razvoj i prosvetu, tako i projekti saradnje sa privredom, ali i mnogobrojni međunarodni projekti na kojima učestvuje inovacioni centar. Ovde su prikazani i neki od krajnjih proizvoda koji su namenjene za komercijalnu upotrebu na tržištu kako Srbije, tako i regiona i širem ovaj tržištu. Tako da smo želeli da pokažemo da ta istraživanja mogu da rezultuju sa, da kažem, komercijalnim proizvodima i da je to ono što inovacioni centar želi da podrži, a to je veći broj inovacija, inovativnih proizvoda, boljih tehnologija, znači za privredu Srbije i znači će više radnih mjesta, bolje zapošljavanje. Usluge koje ovaj centar pruža su posredovanje u prenosu tehnologija, specijalna mehanička ispitivanja, usluge instrumentalnih analiza, konstrukcija i izrada alata kao i specijalističke obuke i kursevi. Inovacioni centar je zajedno sa 12 vodećih institucija u oblasti inovacija član i jedan od lidera u mreži tehnoloških brokera. U okviru mreže obučeno i sertifikovano ukupno 24 brokera i Tehnološko-metalurški fakultet preko inovacionog centra ima dva brokera obučena. Tako da u principu sada su oni posrednici između industrije i naučne zajednice, jer tu je i kod nas postoji jedna velika praznina u komunikaciji između privrede i nauke, i uloga tehnoloških brokera je da smanje tu razliku i da poboljšaju komunikaciju i da doprinesu većim rezultatima u saradnji sa privredom. Kao rezultat te saradnje praktično smo uspeli da razradimo i formiramo jedan potpuno nov proizvod, jedinstven u svetu, koji se odnosi na primjenu nanočestica Wolfram disulfida, fulerenske strukture. I taj proizvod ima jednu široku i ogromnu primjenu i kao takav je potpuno nezamenljiv i, da kažem, konkurentan je u odnosu na sve dosadašnje poznate proizvode tog tipa. Ono što je najvažnije, čitav taj projekat nije ostao samo na papiru, već je i komercijalizovan. I u skladu sa tim, praktično, proizvod će biti dostupan našem tržištu već u narednih nedelju dana. Strojotehnika iz Zagreba je zastupnik vodećih proizvođača na području upravljačkih mašina, CAD i CAM softvera, kao i pribora, opreme i alata. Strojotehnika već dugi niz godina se predstavlja ovdje na ovome sajmu, već nekih 12 godina. Ove godine smo donijeli neke nove stvari koje nisu bile nikada ovdje na ovim prostorima, počev od firme Traub, gdje imamo naše
CNC automate, mašine za obradu dijelova za masovnu proizvodnju, velike serije. I došli smo sa nekakvim Heimerovim alatima i priborima koji su isto za potrebe nekakvih high-tech, visokih tehnologija i kvalitete. Između ostalog, Strojotehnika prodaje Hurko mašine, koje su u ovome vremenu dosta podigle jedan rating ovdje u ovom prostoru, imamo ih negdje 60-ak. I ima interesa velikih sa kupcima, pokušavamo da rješavamo i nekakve probleme i zajedničke projekte u ovom prostoru. Naročito imamo nekakve mogućnosti sa zastavom, sa zastavom oružjem i sa proizvodnjom dijelova za vojnu industriju i automotiv. To je jedan dio koji mi se u ovom trenutku čini dosta izvjesnim i mislim da se u tom segmentu već brzo početi odvijati ovdje neke stvari. Imamo prodaju softvera, imamo servis, prodaju alata i pribora, praktički know-how, paket rješenja iz jedne ruke. Napravo. To je danas trend i u tom segmentu radimo. Imamo firmu ovdje u Beogradu gdje su kolege i rade ovdje posao tržišta Srbije. Kao zastupnici strane kompanije SEV Eurodrive, beogradska firma Dipar izložila je motore, reduktore, frekventne regulatore i opremu koja se koristi u industriji i industrijskim postrojenjima. Kao njihovi zastupnici figurujemo na ovom tržištu od 96. godine. Iza nas je već decenijski rad na tržištu koji podrazumeva i konstantnu saradnju sa velikim preduzećima i sa kompletnom industrijom u Srbiji. Kao zastupnici distributeri isporučujemo nove jedinice, rezervne delove i opremu koju od nas zahteva krajnji korisnik. Inženjerski tim koji je sastavljen od mašinaca, elektroinženjera, građevinaca i rudara je sposoban da u svakom trenutku izađe zahtevima kupca i pomogne proizvodnji da reši bilo koji nastali problem. Da bi prevazišli, da kažemo, ovu trenutnu situaciju koju imamo u državi, počeli smo i da proizvodimo dodatnu opremu, pa smo pod licencom stranih firmi počeli da proizvodimo bunarske filterske cevi, koje se mogu koristiti kao proizvod pri odvodnjavanju i navodnjavanju terena. Možete nas naći u toj primjeni kod otvorenih površinskih kopova, sarađujemo sa Elektroprivredom Srbije. Ono što ću dodati u ovom trenutku jeste da je preduzeće osnovano firma Dipar 1992. godine i imamo konstantan i neprekidan rad i konstantno i neprekidno širenje na našem tržištu. Nama je cilj da savladamo tehniku kako je najbolje to moguće raditi kod klijenata i doneti njima mogućnost da rade uspješno i bez zastoja. Firma SEV Eurodrive drži 40% evropske proizvodnje motora reduktora i 30% svjetske proizvodnje motora reduktora. Što to znači? Svaka druga fabrika je opremljena našom opremom ili skoro svaka je opremljena našom opremom. Transfer tehnologije je konstantan i informacija koja nam dolaze iz Njemačke i Austrije i mi to prenosimo dalje ovdje u našu privredu. SAH Electronics je firma koja svake godine predstavi nešto novo na polju industrijske automatike i elektronike. Mi uglavnom sarađujemo sa malim firmama i srednjim preduzećima koje se bave proizvodnjom mašina i opreme, mada u zadnje vrijeme sve više i neke veće firme uzimaju, s obzirom da je i naša ponuda proizvoda sve veća i veća. Trudimo se da uvek aktivno učestvujemo u procesima proizvodnje koristeći neko svoje iskustvo, jer dosta ljudi iz naše firme je radilo po nekadašnjim firmama i u neko bolje vreme za našu industriju i zemlju. SAH Electronics osnovan je 2006. godine sa sedištem u Beogradu. Svojim potrošačima nudi kompletnu tehničku podršku i servis za sve proizvode i svoje ponude. I ono što je možda razlikuje od ostalih firmi je to da celokupni program proizvoda uvek ima na lageru u dovoljnim količinama. Ono što nas odlikuje to je da u firmi uvijek imamo neke novina i uvijek pružamo podršku malim i srednjim preduzećima. Naša glavna odlika je u tome što imamo prvo stručne ljude, drugo, znači uvijek imamo određenu količinu robe na lageru, uvijek možemo budemo vrlo sigurani partner raznoraznim firmama koje se bave proizvodnjom mašina i procesa.
Fakultet inženjerskih nauka Univerziteta u Kragujevcu na sajmu tehnike u Beogradu prezentovao je rezultate naučno-istraživačkog rada, međunarodne i projekte Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, u čijoj realizaciji učestvuje, kao i svoj potencijal u domenu tehničke opremljenosti prostornih i ljudskih resursa. Rad svoje 23 naučno-istraživačka centra i 11 laboratorija i pre svega naučno-istraživački rad baziran na intenzivnoj saradnji sa privredom po kojoj je fakultet i prepoznatljiv. Upravo ta saradnja sa privredom rezultuje inputima koje dobijamo i koji nam predstavljaju značajnu bazu informacija kada je potrebno praviti nove razvojne planove, osmišljavati nove studijske programe i inovirati obrazovni proces na fakultetu, tako da imamo studijske programe koji su u poslednjih nekoliko godina akreditovani, a upravo su rezultat tog načina razmišljanja. Dakle, ići u susret potrebama privrede. To su urbano inženjerstvo, automobilsko inženjerstvo razrađeno u saradnji sa Fiat automobilima Srbija, kao i pre toga vojno-industrijsko inženjerstvo u saradnji sa Vojnom akademijom, a za potrebe odbrambene industrije. Mi smo sada u fazi priprema za prvi upisni rok i to su intenzivne aktivnosti, tako da se pre svega obraćamo budućim studentima prve godine, maturantima koji se sada odlučuju za odgovarajući fakultet. I ono što možemo da im ponudimo, ukupno imamo 10 akreditovanih studijskih programa, ali ova 4 su njima zanimljive, su to te osnovne akademske studije, mašinsko inženjerstvo, trogodišnje studije, 240 mesta na raspolaganju i po 40 mesta na osnovnim akademskim studijama urbano, vojno-industrijskog i automobilskog inženjerstva. Besplatna pripremna nastava se kod nas već godinama podrazumeva, informacija o tome i svemu ostalom vezanom za upis mogu pronaći na našem uvek ažurnom web sajtu think.rs, a tradicionalno od ministarstva dobijamo dozvolu da pomenuta mesta obično budu i da sva ta mesta budu i budžetska. Formulisali smo predloge novih studijskih programa, oni su trenutno u fazi usvajanja na Univerzitetu u Kragujevcu, to je dakle faza koja prethodi ulasku u proces akreditacije. I ono što sada možemo da najavimo je da se nadamo da ćemo na jesen, dakle u septembarskom upisnom roku, već imati novi studijski program, upisati prvu generaciju na studijski program računarska tehnika i softversko inženjerstvo, koje bi trebalo da zanima sve one koji su zainteresovani za elektrotehniku i za računarstvo, jer ovaj studijski program pripada oblasti elektrotehničko i računarsko inženjerstvo i naš predlog je da to budu osnovne četvorogodišnje akademske studije. Mi bismo budućim brucošima poručili da su uvek dobrodošli na fakultet koji već godinama školi inženjere koji se odmah zapošljavaju. Verujte, naših inženjera nema na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje. Fakultet koji ima 54 godine dugu tradiciju školovanja inženjera, ali koji je zaista svoj rad u potpunosti prilagodio izazovima koje je 21. vek stavio pred inženjersku profesiju. Tehnički fakultet u Boru osnovan je pre 52 godine u okviru Beogradskog univerziteta sa prevashodnim ciljem da obezbedi potrebnu podršku u stvaranju kadrova za razvoj rudarsko-topioničarskog basena Bor i privrede Istočne Srbije. Umeđu vremenu, Tehnički fakultet u Boru postao je izbor za mnoge studente iz čitave Srbije, pa i iz Beograda, i dao je generacije stručnjaka osposobljenih za inovativno razmišljanje i primenu naučno-tehnoloških dostignuća u kompanijama širom Srbije i sveta. I sada na fakultetu imamo 4 odseka i 12 akreditovanih studijska programa. Znači na svakom odseku imamo po 3 akreditovana studijska programa za osnovne studije, za master studije i za doktorske studije. Odseci su rudarstvo, rudarski odsek znači, metalurški odsek, tehnološki odsek i odsek za industrijski menadžment. Pored osnovne delatnosti, nastavne delatnosti, fakultet se bavi, aktivno bavi naučno-istraživačkim radom i sama činjenica da smo na ovom sajmu tehnike, imamo saradnju sa Ministarstvom za nauku i tehnološki razvoj i u okviru te saradnje imamo 5 projekata sa Tehničkog fakulteta u Boru, gde su rukovodioci projekata naši profesori sa svih pomenutih odseka. Moram da istaknem da časopis Journal of Mining and Metallurgy je sa visokim impact faktorom i nalazi se na SCI listi, spada u grupu vodećih međunarodnih časopisa.
Tehnički fakultet u Boru je tokom prethodnih pola veka veoma uspešno razvijao i naučno-istraživački rad, saradnju sa privredom i međunarodnu saradnju. Bio je uključen u više od 1000 projekata koje je finansirala privreda i državne institucije, kao i 13 međunarodnih projekata. Za ovu školsku godinu 2014-2015. Tehnički fakultet u Boru ima odobrenih 240 mjesta na budžetu. Nastava je savremena. Možemo se sada pohvaliti da smo od Evropske unije dobili opremu koja se upravo na fakultetu instalira. Dobili smo najsavremeniju opremu koja će omogućiti mladim ljudima na fakultetu da se i dalje kvalitetno bave naučno-istraživačkim radom. U primjeni novih tehnologija sve zemlje sveta se trude da održe korak, te je neosporno da će i Srbija morati da napravi te korake. Nove tehnologije, kompjuteri, pametne table i druge inovacije mogu da pomognu u učenju i da se stekne što kvalitetnije obrazovanje.